učinili. Ovdje imamo 22 članske iskaznice, vi ste već popunili upitnik o pristupanju u članstvo knjižnice. Članske iskaznice su ovdje, a za gospodina Danka Tomanića, vašeg predsjednika, sam pripremila jednu odluku koju sam donijela. Županije imaju pravo na jednogodišnje besplatno članstvo, a članarina počinje teći od dana upisa. Što je ovakvim financijska, ali i simbolična aktivnost pomaže rad Udruge slijepih i slabovidnih osoba. Naravno, hvala i udruzi, predsjedništvu čitavom, naravno i Danku predsjedniku koji je zaista aktivan ne samo u ovom smislu, pa se onda ta njegova aktivnost zapravo zadatak cijele društvene zajednice da to ne prepoznajemo kao manu. Da ih na neki način ovdje animira na neki kvalitetni i bolji. To je u nekom segmentu nevidljivo, apstraktno, odnosno a zapravo da boravka. Mislim da ova biblioterapija je na pragu onoga o čemu sam ja malo prije odgovarao, da rušimo predrasude. Evo što stavljamo sisačkog suvenira. Domaćinima, zahvaljujem se Udruzi slijepih i slabovidnih, vama gospodine Tomanić, naravno, koji sve to vodite. Više je dobro, zahvaljujem se gradskoj knjižnici i ravnateljici, što evo, ne samo da je dobila pohvale, nego zaista gradska knjižnica se nadam da ste stekli taj dojam. Kad je bilo viđeniji Siščani sa ulice, tu su ove tanke, ovi štreberi, onda sam ja morao dodati u par stvari. Ti mi je sigurno neko izistirao na to.